Dugogodišnji radnik RTV Gračanica Dragan Jeftić preminuo je danas u 62. godini. Jeftić je najpre radio u PJ pretplata RTV Priština, nakon ratnih sukoba 99. godine angažovan je na poslovima referenta u finansijama RTV Gračanica. Njegove kolege će ga pamtiti kao dobrog i vrednog radnika koji je svojim radom i zalaganjem doprineo razvoju RTV Gračanica, ali i dobrog i nesebičnog kolegu i prijatelja, uvek spremnog da pomogne. Za sobom je ostavio suprugu, troje dece i unučiće.